Najveće interesovanje građana i ove godine bilo je za mere sufinansiranja zamene stolarije i kotlova. Od 193 ugovora koje smo potpisali sa našim građanima, negde oko 40-45 ugovora je u potpunosti realizovano, znači mere su sprovedene, privredni subjekti su podneli zahteve i mi smo novac njima isplatili. Očekujemo do nove godine da još značajan broj njih bude realizovan. Do sada smo imali i prošle godine i ove godine u prvom delu konkursa sufinansiranje solarnih kolektora za proizvodnju sanitarne tople vode. Iskustva govore da je i ta mera prihvaćena od naših građana, tako da smo prošle godine, mislim, imali šest građana gde su sufinansirane te mere. Ove godine su četiri, tako da i taj segment je značajan, naši građani koriste. Ove mere deo su programa koji grad realizuje u saradnji sa Ministarstvom energetike. Za nabavku kotlova građani su mogli da se prijave i kroz poziv koji lokalna samouprava realizuje u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Taj konkurs je pri kraju, imali smo 19 prijava, svih 19 su prihvaćene. Od tih 19 samo nekih 4 ili 5 prijava su u fazi da treba se čekaju neka dokumentacija od isporučioca opreme da bi se njima uplatio novac, tako da i to očekujemo narednih nedelju dana, desetak dana da i taj konkurs bude okončen. U sklopu programa grada i Ministarstva energetike u toku je javni poziv za domaćinstva za sufinansiranje instaliranja solarnih elektrana za proizvodnju struje za sopstvene potrebe po sistemu kupac-proizvođač.